Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Jalla Wa'ala, neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu Jalla Wa'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju milost, dobrotu i blagodat prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, a doista je Allah sveznajući, svemogući i mudri. Kao što vam je poznato, u našem zadnjem predavanju otpočeli smo govor o odgoju djece. O odgoju naše djece. U tom prošlom predavanju bilo je riječi o važnosti odgoja. Koliko je bitno da odgajamo svoju djecu. Pa smo govorili o tome kroz kuranske ajete i hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, gdje smo mogli vidjeti da su nam naša djeca emanet od Allaha Jalla Wa'ala. Emanet od Allaha subhanahu wa ta'ala, povjereni nam na čuvanje, na brigu, da vodimo brigu o njima. Kao što vam je poznato, s bilo kojim emanetom ne smijemo se poigravati, a naročito s djecom. Zatim vidjeli smo određene dunjalučke koristi i ahiretske, ako Bog da koristi, vidjet će roditelji koji budu vodili računa o odgoju svoje djece. Dakle, koristi na dunjaluku od lijepog, dobrog odgoja, ako Bog da i na ahiretu. Zatim smo spomenuli određena prava koja djeca imaju kod nas, roditelja. I rekli smo da ne možemo očekivati njihovo dobročinstvo sutra kada ih dobijemo, kada stasaju, kada odrastu. Ne možemo od njih očekivati dobročinstvo ukoliko mi ne budemo dobročinitelji prema njima. Ukoliko mi ne ispunimo njihova prava kod nas, odnosno svoje obaveze prema njima, nemoguće je očekivati da sutra oni ispunjavaju svoje obaveze prema nama. Dakle, da ispune naša prava. Pa smo, koliko se sjećate, koji su bili prisutni, spomenuli nekoliko prava. Na prvom mjestu, dakle, da odaberemo svome djetetu hajirli majku. Dakle, i to je za sve, čak dakle, kao što možemo zaključiti, i za one koji već nisu stupili u brak, koji nisu dobili djecu. Dakle, da svome djetetu izaberemo hajirli čestitu majku. I vidjeli smo kroz kuranske ajete i hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam koliko je bitno, dakle, imati hajirli bračnog druga. Hajirli bračnog druga. Vidjeli smo da Allah Jalla Wa'ala podstiče da se ženimo ženom vjernicom, makar ona bila sluškinja, ili tako, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin wala wa'jabatkum, u suri Al-Baqara 221. ajetu. Robinja, vjernica, makar bila robinja, ona vam je bolja nego mušrikinja, mnogoboškinja, makar vas ona i zadivila svojom ljepotom. I poznato nam je kroz hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da nas postiče da ženimo ženu koja ima vjeru, ne dakle ona koja ima imetak, a ne gledamo prvo u to, u onu koja je na dobrom glasu, ona je njena porodica koja je lijepa i slično, na prvom mjestu da se gleda vjera, a ostalo kasnije nema smetnje, ali na prvom mjestu da se gleda vjera, dakle da ima vjerski odgoj, da je bogobojazna. Jer čuli smo dakle da su islamski učenjaci govorili da hajirli čestita žena, supruga vjernica, nije samo dobro dunjaluka, već je dobro i ahireta, jer nas ona postiče na ahiret, kako je došlo u hadisu, koga Allah subhanahu wa ta'ala počasti hajirli suprugom, čestitom ženom, vjernicom, pomogao ga je u njegovoj polovici vjere, pa nek se pobrine za drugu polovicu. Imam Al-Kurtubi, rahimahullahu ta'ala, čuli smo da komentariše riječi Allaha Jalla Wa'ala, Rabbena atina fid dunja hasene, gospodaru naš, podari nam na dunjaluku dobro, kaže, zauđetun saliha, podari nam čestitu ženu. Da se ovdje pod hasene misli, dakle, pod dobrim na dunjaluku, da se misli, dakle, pod čestitom ženom vjernicom. I to je to.
To je to, dakle, mi smo ovdje, Allah nas je stvorio, doveo nas je na dunjaluk, sve od dunjaluka je počinio nama da obožavamo njega jednog jedinog. A vjernik treba da živi u braku. Ne znam da li sam prošli puta spominjao, ali od Allahovih zakonitosti je da sve što postoji živi u paru. Sve što je Allah stvorio, stvorio je u paru. Rastinje, bilje, životinje, sve, sve, sve. Pa i insan, čovjek, treba da živi u paru. Odnosno da živi sa ženom. Da, dakle, stupi u brak. Nestupanje u brak, posvećivanje bilo čemu. Čak i ibadetu, zapostavljanje braka, to je, dakle, rušenje Allahovih zakonitosti na zemlji. Od Allahove zakonitosti jeste da muškarac i žena žive zajedno, žive u braku. I to je Allahov sunnet, Allahova zakonitost na zemlji, i to je bio sunnet najboljih ljudi, vjerovjesnika i poslanika. Dakle, prvo pravo našeg djeteta kod nas jeste da mu odaberemo hajirli majku, zatim kada se rodi da mu nadjenemo lijepo ime jer će se po tom imenu ono zvati, i počesto ime i daje sliku osobe, govori o osobi koja je i šta je, zatim da mu zakoljemo akiku i vidjeli smo neke propise, čuli smo za neke propise akike, zatim da budemo ravnopravni prema svoj djeci, dakle ukoliko imamo djece, da budemo ravnopravni prema njima u davanju poklona, brizi o njima i slično, i također spomenuli smo izdržavanje djece. Izdržavanje djece i određene propise vezane za izdržavanje i ravnopravnost. Na šestom mjestu spomenuli smo vjerski odgoj. Dakle, pravo djeteta kod nas jeste da ga odgajamo u vjeri. Pravo djeteta kod nas jeste da ga odgajamo u vjeri. Kao što vam je poznato dobro u hadisu stoji, svako dijete se rađa u vjeri. Svako dijete se rađa na fitri, prirodnoj vjeri, na spoznaji Allaha subhanahu wa ta'ala i želje da čini dobra djela. Svako dijete rađa se na tome, pa ga roditelji učine židovom, učine kršćanom, učine međusijom. Dakle, ne vode računa o njegovom odgoju. Zato je na vjernicima, muslimanima, da vode brigu o svemu, a ponajviše o vjerskom odgoju. Ako vodimo računa o zdravlju naše djece, o ishrani naše djece, o krovu nad njihovim glavama i ostalo, onda, dakle, najveća nam je obaveza da vodimo računa o onome u čemu je njihov spas i na dunjaluku i na ahiretu. Da vodimo računa o njihovoj vjeri. Pa, dakle, večeras govorimo nešto, dakle, o tom vjerskom odgoju. Kako, na koji način odgajati djecu u vjeri? Kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao oko sebe svoje i oko sebe djecu i svoje ashabe. Rekli smo prošli puta da bi, dakle, trebalo bi se možda više osvrtati na odrasliju djecu, dakle pubertetlije. Pubertetlije, dakle, uglavnom s malom djecom lakše je, jeli, upravljati, lakše ih je odgajati, međutim, ako se dijete otme, jeli, odraste, nismo odgajali ga do tih godina, onda, dakle, odgoj postaje malo komplikovan. Uglavnom, što se tiče vjerskog odgaja, na prvom mjestu, dragi brate, sestro, oče, majko, moraš da znaš i da budeš ubijeđen da je uputa u Allahovim rukama. Da je Allah taj koji upućuje na pravi put, odnosno da je Allah taj koji održava na pravom putu. Iz svoje milosti i svoje dobrote održava na pravom putu onoga koga hoće i svoje pravednosti ostavlja na stramputici u dalaletu onoga koga hoće. Dakle, moramo biti ubijeđeni da se uputa nas i naše djece nalazi u Allahovim rukama. Postojanost u vjeri naša i naše djece nalazi se u Allahovim subhanahu wa ta'ala rukama. Koga Allah hoće, održi postojanog na pravom putu iz svoje milosti i dobrote, koga hoće, ostavi u zabludi pravedno. Nakon što čovjek odabere zabludu, Allah ga iz svoje pravednosti, nakon nekoliko pokušaja i pokušaja i pokušaja, vraća na pravi put, čovjek, dakle, inati se, želi stramputicu, Allah ga iz svoje pravednosti ostavlja. Zato, dakle, ono jeste, mi trebamo činiti i vidjet ćemo šta trebamo činiti u odgoju naše djece, vjerskom odgoju naše djece, kako, na koji način postupati da im omilimo
blizinu s nama kako bismo ih mogli podučavati i slično, ali trebamo biti svjesni i ubjeđeni da su to samo propisani razlozi od Allaha dželle vale da ih činimo. Allah nam je učinio obaveznim da tako postupamo prema svojoj djeci. Ali je Allah taj koji upućuje. Dakle, poznato vam je poglavlje tevekkula, istinskog oslonca iz poglavlja akideta, iz akideta. Da se ne misli pod istinskim osloncem da nešto činimo, da poduzmemo određene razloge, puteve, načine, metode i da se zadovoljimo time. Niti dakle da je od ispravnog oslonca da se oslonimo samo na Allaha subhanahu wa ta'ala i da ništa ne radimo. Već je istinski oslonac oba dvoje da poduzmemo. Da uradimo što je moguće više od nas, da damo sve od sebe, a zatim da prepustimo svoju situaciju Allahu dželle ve ala. Da prepustimo svoje stanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Gospodaru, ja sam uradio ono što si tražio od mene. I nastojao sam da to učinim na najbolji mogući način, da privedem kraju, uputa je u tvojim rukama. To je dakle tevekkul. Kada imam Ahmed rahimahullahu ta'ala upitano ljudima koji kažu mi se istinski oslanjamo na Allaha, a ne rade ništa od dijela, rekao je to su novotari. To su novotari, to dakle nisu ispravni vjernici. Pod tevekkulom se misli da činiš ono što ti je propisano. A šta može biti propisano? Šta je ispravan sebeb, razlog da bi se došlo do nekog dijela, ono što je propisano šerijatom, ili ono dakle što ostavlja jasan, vidljiv trag. Dakle, ono što jasno pomaže, a ne dakle ono što, kako bih rekao, samo duševno te smiruje i ništa više. Ti ne vidiš nikakve rezultate. Samo misliš da ti je lakše i to. Dakle, ovo se više odnosi na liječenje. Kao što je poznato danas, mnogi posežu za raznim razlozima. Ona je rekao ovo liječi, ona je rekao ono liječi, a nigdje ne vidiš vidljivih rezultata. Već dakle, samo čovjek sebi umisli da to liječi i možda ponekad od toga bude izliječen i odmah se prihvati za to. Poznato mi je, konci, zapisi, ovo, ono, to kažu liječi, nakači na sebe i čovjek ubijeđen da to liječi, možda Allah da ispita svoga roba i izliječi ga. I svoje dobrote. Ali čovjek biva obmanut time, magarrake bi rabbikel kerim, čovjek biva obmanut time i kaže doista to liječi. Ne, ukoliko nije došlo u šerijatu, nije rečeno u šerijatu, kitabu i vjerodostojnom hadisu da je nešto lijek, ili konkretno kada govorimo o lijekovima, nisu doktori, pouzdani, povjerljivi, vjernici, doktori rekli da doista to liječi, da je to lijek. Ili dakle, narod nešto praktikuje, ali se vidi jasno izlječenje. Vidi se, dakle, ostavlja vidljiv trag na bolesnika. To je, dakle, sebeb. To se smatra sebebom. Doći mu koliko čovjek nešto propisuje, ništa od ovoga troga, dakle, nema u tim lijekovima, tim putevima, razlozima. Kako kažu islamski učenjaci kada govore o ovom poglavlju, to može da bude od maloga širka. Ukoliko to čovjek i veliča, može da pređe u veliki širk. Dakle, da on od sebe propisuje razloge sebebe. Nije Allah propisao, jeli? Pa kažem, mi trebamo odgajati svoju djecu. Vidjet ćemo kako je Allahov poslanik alihi salacom neke primjere kako je odgajao. Zatim trebamo posegnuti, jer je Allah dželle vala rekao ku enfusekum ve ehlikum nara. Ja ejuhel ladina amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. O vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Čuvajte, zaštitite jednom pregradom, drugom, trećom, petom, desetom. Čuvajte, dakle, radite kako da ih zaštitite. Ali trebamo biti ubijeđeni da na kraju se sve vraća Allah. Allah je taj koji upućuje i Allah je taj koji ostavlja u zabludi. Brojni su kur'anski ajeti koji govore o tome. Pa neki samo od kur'anskih ajeta. Kaže Jalla wa'ala u suri Al-A'raf 178. ajetu: Men jehdillahu fehuval muhtedi, wa men yudlil feulaike humul khasirun. Koga Allah ostavi na pravom putu, učvrsti na pravom putu, on je i učvršćen, on je i upućen, a koga Allah ostavi u zabludi, taj će biti od istinskih stradalnika. Kaže u suri Fatir, 8. ajetu: Fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab alayhim fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. Doista Allah ostavlja u zabludi koga hoće, upućuje koga hoće, zato nemoj toliko da se slamaš zbog njih. Drugi neće da vjeruju, neće da vjeruju. Nevjernici neće da vjeruju. Ispravan prijevod, innal ladine keferu, kada naiđemo u Kur'an i Kerimu, nije oni koji ne vjeruju, već oni koji neće da vjeruju.
Jer je Allah dao toliko dokaza i toliko znamenja oko nas i u nama samima da čovjek vjernik ne može, da čovjek ne može da ne vjeruje. Ne vjeruju samo oni koji neće da vjeruju. Ne vjeruju samo oni koji neće da vjeruju. Pa dakle, nemoj da se toliko slamaš. Allah ostavlja u zabluti koga hoće, upućuje na pravi put koga hoće. Wallahu yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim. U suri Nur, 46. ajetu, Allah upućuje na pravi put onoga koga hoće. Nuh, alihi salatu wasalam, kako se spominje u suri Hud, kaže وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُسْحِي إِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصَحَ لَكُمْ إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيَكُمْ هُوَ رَبُّكُمْ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُمْ. Moj savjet, ako ja hoću da vas posavjetujem dobrim savjetom, ništa vam neće koristiti ako Allah hoće da vas ostavi u zabludi. Dakle, ja trebam da savjetujem, da vas lijepo savjetujem, da vas savjetujem korisnim, ali ako Allah neće da taj savjet ostavi traga na vama, ako Allah neće da vas čuva na pravom putu, to vam ništa neće koristiti. Zato, nakon što se podučimo kako odgajati djecu, a i prije toga trebamo stalno upućivati dovu Allahu Jalla Vala za našu postojanost i postojanost naše djece. Sve u Allahim rukama. Huwa Rabbukum. On je vaš gospodar. Gospodar jeste onaj koji stvara i svim stvorenim vlada. Sve stvoreno uređuje, sve stvoreno održava. To je istinski gospodar. Allah nas je stvorio i Allah upravlja nam. Allah održava nas, Allah nas uređuje. Zato, dakle, neprestano, što je god moguće, više trebamo upućivati dovu Allahu Jalla Vala za našu postojanost i postojanost naše djece na pravom putu. Dakle, ukoliko smo ubijeđeni da je Allah taj u čijim rukama je naša uputa i uputa naše djece, onda, dakle, trebamo često doviti Allahu subhanahu wa ta'ala. Doviti, ne propuštati prilike, naročito prilike u kojima se prima dova, ne propuštati sećde u namazima, kada je rob najbliži svome gospodaru, rabbu. Dakle, ne propuštati takve prilike, a da ne proučimo dovu za našu postojanost u vjeri i postojanost naše djece, za dobro nas i naše djece. Jeli? Jer, dakle, kao što rekao, Allah je taj koji upućuje i moramo tražiti od njega. Kao što vam je poznato da Allah subhanahu wa ta'ala se srdi na onoga koji mu ne upućuje dovu. Jer mi bez Allaha prije ili kasnije shvatit ćemo da ne možemo nikoliko je treptaj oka. Bez Allaha ne možemo ništa. I to će shvatiti ljudi prije ili kasnije. Neki kad već bude kasno, kada se budu kajali. Međutim, tada tog dana i tih trenutaka kajanje nikome neće vrijediti. Shvatit ćemo, dakle, da bez Allaha subhanahu wa ta'ala ne možemo nimalo. Zato, dakle, iskreni vjernik, pronicljivi vjernik ne treba sebi dopustiti da se dovede u takvo stanje kajenja kada mu neće vrijediti ništa. Već treba na vrijeme da što je god moguće više upućuje dovu Allahu subhanahu wa ta'ala, dakle, što je god moguće više, kako bi Allah bio zadovoljan njime, a ne srdit. Zašto Allah traži da mu često dovimo? Zato što ne može, ako se nadaš primanju dove od Allaha subhanahu wa ta'ala, ne možeš dovu svakako učiti. Ne možeš dovu svakako učiti, jer je došlo u hadisu da Allah ne prima dovu iz nemarnog srca. Dovu koja se prouči iz nemarnog srca. Uopće čovjek ne osvrće se svojim srcem, samo formalno uči dovu. Allah takvu dovu ne prima. Allah kada nam naređuje dovu, وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنَ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. U 60. ajetu sure Mu'min ili sure Ghafir, jel tako kaže Allah Jalla Vala, i vaš gospodar je rekao dovite mi pa ću vam se ja odazvati. Dovite mi pa ću vam se ja odazvati. I niko nije dovio Allahu subhanahu wa ta'ala da mu se Allah nije odazvao. Allahove riječi su zasigurno istina. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. Ima li nekoga da istinitije govori od Allaha? Ne. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahe la yukhlifu al-mi'ad. Allah subhanahu wa ta'ala svoje obećanje neće pronevjeriti, prekršiti. Allah subhanahu wa ta'ala obećava da će nam se odazvati, budemo mu dovoljni. Pa Allah ili daje ono što tražiš, ili ne daje ti to, jer zna ako ti da, mi nešto mislimo da je dobro po nas, a ono ispadne loše. Mislimo da je nešto loše, pa to ne tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala, a to ispadne dobro po nas. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ako zna ono što smo tražili da ćemo time biti obmanuti, da će to možda biti razlog našeg krtanja s pravog puta, Allah ne da, ali ti da nešto drugo,
srazmjerno tome. Ili od tebe odagna grije, odagna iskušenje, odagna zlo koje je srazmjerno onome što si tražio. Ili ti Allah ostavi za sudnji dan. Ili ti Allah ostavi vrijednost, nagradu za tu dovu na sudnjem danu. Allah zasigurno daje. Jedno od ovoga troga daje. Zasigurno. Zato, dakle, trebamo doviti Allahu mnogo i na poseban način. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kada mi Allah i ne bi uslišao dovu, a Allah sigurno uslišava, poželio bi da moje stanje prilikom dove potraje. Jer čovjek kada uči dovu, nalazi se u posebnom stanju. Uči prigušenim glasom, možda i plačljivim glasom, u kasnim ili trenucima, dakle satima, noćnim, ponizno, Allahu subhanahu wa ta'ala, dakle posebno stanje. Kako kaže Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, gledajući ljude na Arefatu iskupljene, hadžije, koji su došli iznoreni, uprašeni, kako na Arefatu dove Allahu subhanahu wa ta'ala plačljivim glasom, traže od Allaha oprosta i milosti, pita svoje koji su sjedli oko njega, šta mislite, kada bi zatražili na ovakav način od čovjeka nešto malo od imetka, da li bi im čovjek dao, kada ih vidi ovakve? Kako ga dozivaju, traže od njega plačljivim glasom, ponizno, skrušeno. Kaže, ja šta? Kaže, Allahu je lakše da im ispuni njihove dove od onog čovjeka na dunjalku da im da to nešto malo od imetka što traže. Pa kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, volio bi da moje stanje ovako potraje, da se nalazim u ovom halu, u ovom stanju, na ovakav način ponizno, skrušeno, plačljivim glasom, da se obraćam Allahu subhanahu wa ta'ala, pa makar mi Allah i ne uslišao. Dakle, često trebamo učiti dovu Allahu subhanahu wa ta'ala i na ovakav način. Često su učili dovu naši dobri prethodnici za sebe i za svoje potomstvo. Jer su bili ubijeđeni i mi trebamo biti ubijeđeni da sve naše ovisi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Čak vjerovjesnici i poslanici. Uputa nije bila u njihovim rukama. Inneke la tehdi men ahbebt, walakin Allahe jehdi men jašali. Tako, kada je umro Ebu Talib, Amidža, Allahov poslanika alihi salacom, trudio se oko njega maksimalno, reci jednu riječ, la ilaha illallah, zbog kojih ću se zauzimati za tebe sutra na sudnjem danu. Reci, pa su ga odvraćali Ebu Džehl i drugi koji su bili u prisustvu. Zar ćeš ostaviti svoju vjeru, zar ćeš ovo, zar ćeš ono? Reci, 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 nije rekao. Nakon toga Allah objavljuje, ti ne možeš o Muhammeda uputiti koga hoćeš, jer Allah upućuje koga on hoće. Uputaju Allahim rukama. Dakle, vjerovjesnici i poslanici zasigurno su imali najveće znanje. Bili su najbogobojazni. Na najbolji način su odgajali svoje porodice, svoju djecu, ali dovili su Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, to su samo propisani razlozi, to trebaš da činiš. Allah te obavezao da postupaš na takav način da ih odgajaš, ali na kraju se sve vraća Allah. Dovi, dovi i dovi. Zato, dakle, brojne su dove također prenešene od poslanika vjerovjesnika. Pa dobro bilo da makar suru i broj ajeta zapišete, da se vratite i obavezno te dove naučite i da dovite Allahu dželle vale na seždi za sebe i za svoje potomstvo. Tim dovama su dovili najbolji ljudi, najznaniji ljudi, najbogobojazniji, najučeniji, koji su imali najbolje metode u odgoju. Oni kada su učili Allahu subhanahu wa ta'ala te dove, mi smo preči. Zato, dakle, da zapišemo i da se vratimo, da naučimo i da dovimo na takav način Allahu dželle vala, tim dovama mi smo preči. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Furqan, dakle 74. ajet sure Furqan, u spomenu i opisu, spominjanju osobina svojih robova, robova svemilosnog, wa ibadur rahman, je li tako odpočinju kuranski ajet. Spominje njihove osobine i na kraju spominje njihovu dovu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dakle njihove riječi spominje, Rabbena heblena min ezvađina wa zurrijatina kurrata a'junin waj'alna lil muttaqina imama. 74. ajet sure Al-Furqan. Gospodaru, podari nam u našim suprugama i našoj djeci slast naših očiju, radost naših očiju. Kada ih pogledamo, da bivamo radosni. Kada ih pogledamo, da vidimo da su na uputi.
jer je istinska radost u tome, istinski uspjeh spas je u tome, u pravom putu. Gospodaru, podari nam u našim ženama i našoj djeci, našem potomstvu, slast naših očiju i učini nas da budemo predvodnici bogobojazni, da vodimo, budemo na čelu bogobojaznih, ne svakoga. Hajde, Alija, neke više vojske, kako je se znalo reći u ratu. Može tale, može kapitan, nije bitno. Samo nek nas je više. Ne tako. Vođalna lil muttaqine imama. I učini nas imamima, vođama, predvodnicima bogobojaznih. Odnosno, da je naše društvo bogobojazno društvo. Društvo vjernika. I da mi budemo najodabrani od njih. Ne dakle, društvo vjernika nije svako društvo. Da se druži sa svakim. Već dakle, samo sa vjernicima. Zatim, 38. ajet sure Ali Imran, gdje se spominje dova vjerovjesnika, poslanika Zekerija, alihi salatu wasalam. Rabbi hebli min ledunke zurrijeten tajjibeten inneke semiju du'a. Rabbi hebli min ledunke zurrijeten tajjibeten inneke semiju du'a. Gospodaru, podari mi od sebe čestito potomstvo, doista si ti onaj koji čuje. Koji se odaziva dovi, koji čuješ dovu i odazivaš se dovi. Gospodaru, podari mi od sebe, daj svoje dobrote. Vidjeli ste u prethodnom majetu, 74. majetu sure Al-Furqan i ovom 38. majetu sure Ali Imran spominje se hebli, hebli, heblena. O kojem Allahovom imenu? Na koje Allahovo ime upućuje? Va hebli, hebli, Al-Wahhab. Al-Wahhab. Wahhab jeste onaj koji wahebe jehibu, koji daje. Obilno daruje. Je li tako? Kad se vratite na značenje tog Allahovog subhanahu wa ta'ala lijepog imena, jeste dakle onaj koji obilno daruje i ne traži ništa za uzvrat. Onaj koji obilno daruje i pored toga što dotični nije zaslužio. Onaj koji otvara svoje riznice, jer je u njegovom posjedu sve, iz tih riznica daje kome hoće šta hoće. Vlast, moć, snagu, uputu, postojanost. El-Wahhab. Smije li se to pričati? Imaju li kakve veze Wahhabije sa imenom El-Wahhab? Kažu za nas da smo vahabije. Kažu za vas da ste vahabije, tako? Zato što klanjate 5 vakata, ali? Odakle termin vahabije? Jedni kažu i čini nepravdu, ogromnu nepravdu, da termin el-vahabije potiče od imena el-vahab. Nije u redu. Iz temelja. Nije u redu da se termin el-Wahhab, Allahu lijepo ime, veže za ovo. Dok drugi kažu za Muhammeda ibn Abdul Wahhaba. Ovo ste istinu o tome. Nije u redu ni to. I to je druga nepravda, da se Wahhabije vežu za Muhammeda ibn Abdul Wahhaba. Velikog islamskog učenjaka, obnovitelja dina u svome vremenu. Vahabije su postojale, da li danas postoje, ne znam. Sad ćete čuti kako je krenuo termin vahabizam u Bosni. Kao što uvijek u svakom vremenu kreće, kada dođu u pitanje interesi pojedinih ljudi. Vahabije su postojale i govorili su za sebe da su vahabije. Nisu se ni malo stidili, naprotiv, hvalisali se. Zvali su se tako. Živjeli su u drugom i trećem hidžretskom stoljeću. Kad se pojavio Muhammed ibn Abdul Wahhab? Koje godine je rođen? 1115. godine po hidžri. 1115. godine po hidžri i umro 1205. godine po hidžri. Ovi su postojali kad? U drugom i trećem hidžretskom stoljeću. Njihov osnivač Abdul Wahhab, po kojem su dobili ime, umro je 197. godine po hidžri. To je bila najekstremnija frakcija Haridžija. Najekstremniji
haridžije, najekstremnije haridžije, koji su ubijali muslimane, ostavljali nemuslimane. Nisu uopće osvrtali na nemuslimane. Ubijali muslimane. Ubiju komarca na ruci, krv koju je komarac popio, poteče rukom, kažu jesam izgubio abdest ili nisam izgubio abdest. A ubijaju muslimane, svejedno im. Ubiju u prolazu svinju, kažu moraš da ideš da tražiš odštetu od kršćanina, zato što si uništio njegov imetak. Ubijaju muslimane, nemamo. O njima vijesti se prenosile s koljena na koljeno, iz generacije u generaciju. Strah i trepet bili su. Kad se pojavio Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, i kada je počeo da obnavlja ispravno vjerovanje, ubjeđenje, dakle akajd, u njegovo vrijeme fiqh, hadis, kiraeti, maltene bili su na vrhuncu, ali po pitanju vjerovanja, ubjeđenja, bilo je problema. Ljudi su obožavali kaburove, tavafili oko kaburova, oko torbeta, smatrali svetim pojedine kaburove, pojedina stabla. Žena nije mogla da zanese, da zatrudni, ekremekumullah, odlazila bi do stabla, zagrli stablo i traži od stabla porod. Potomstvo. Rabbi hebli min ledunke zurijeten tajive. Gospodaru, podari mi od sebe. Ti si taj. Nekome Allah daje, nekome uskraćuje, kako stoji u drugim kuranskim ajetima. Dakle, to su širkovi. To je širk čovjeka, izvodi iz vjere. Jer Allah je taj koji stvara. Allah je taj koji svim stvorenim vlada. Allah je taj koji sve stvoreno upravlja, održava, uređuje svim stvorenim. On daje obskrbu, on daje potomstvo. Allah subhanahu wa ta'ala, to je dakle od osobina gospodara. Pa kada je sve to porušio, a poznato vam je da se na takvim mjestima i tada i dan danas skuplja još nešto, je li tako? Tako? Zato što ima neko da to čisti, čuva, dolaze ogromne mase i ostavljaju tu. Pa kada je to porušeno, onda više nije bilo. Ni... I došao je u pitanje, znači nečiji interes. Kada je došao debelo u pitanje nečiji interes, onda su Muhammeda ibn Abdul Wahhaba, prenoslo se, kao što vam kažem, iz generacije u generaciju, vijest o Vehabijama, da ubijaju muslimane. Pa kad se pojavio Muhammed ibn Abdul Wahhab iz, dakle, želje koristi ljudi da im ispravi njihovo vjerovanje, jer onaj koji traži na fako od drugoga, obskrbu, potomstvo od nekoga drugog, ne od Allaha, ta izlazi iz vjere. Ta izlazi iz vjere. Šta si ostavio Allahu? Tamam, ne znam kome drugom da obraćaš se dovom. Da se obraćaš poslaniku, tražiš od poslanika potomstvo, to je širk. To je nevjerstvo. Šta si ostavio Allahu? Šta ćeš od Allaha tražiti? Pa je porušio sve to. I onda su njemu nadjenuli etiketu, stavili mu etiketu Vahavija. Da bi ljude udaljili, čuvajte se, takav ubija muslimane. Bježte od njega. Zašto? Da se ne bi podučili ispravnom vjerovanju od njega. I tako će biti u svakom vremenu. Kad god se pojave ljudi i govore o ispravnom vjerovanju, ispravnom ubjeđenju, sve treba ispravljati, ali na prvom mjestu tevhid. Od tevhida treba početi, od ispravnog vjerovanja i ubjeđenja i o tome govoriti. Ljudska srca vezati za Allaha dželle vala, isprazniti njihova srca od svakog drugog mimo Allaha dželle vala. To je osnova, o tome treba stalno pričati i ljude pozivati na to. Nečiji interes mora da dođe u pitanje. Čiji interes dođe u pitanje, oni će vam i oni su nam i oni su vam nadijelili tu etiketu. I u svakom vremenu će nadijeliti. Eto. I oni koji su stariji znaju da iz ovog razloga i u Bosni se pojavio ovaj termin. Dakle, nema veze ni sa Muhammedom ibn Abdul Wahhabom, rahimahullahu ta'ala, a kamoli, dakle, sa Allahim lijepim imenom Al-Wahhab, da znate. Imam, dakle, jedna knjiga koju bi trebalo prevesti, knjižica, brošura i štampati je i dijeliti, Tashih al-Akhta' al-Tarihije hawla al-Wahhabije, ispravljanje historijskih grešaka oko Wahhabija, po pitanju Wahhabija, Wahhabizma. Da se vratimo na dove. Ibrahim, alaihi salatu wasalam, je učio, kako Allah dželle vala spomnio u 100. ajetu sure Saffat, Rabbi hebli minas salihin. Rabbi hebli minas salihin. 100. ajet sure Saffat.
dakle 74. ajet sure Ali Imran, sure El Furqan, 38. ajet sure Ali Imran, 100. ajet sure Saffat. Rabbi habli minas salihin, gospodaru podari mi dobro potomstvo. Učio je, kako Allah dželle veala spominje u suri Ibrahim, istoimenoj suri, u 40. ajetu, Rabbi dž'alni muqimas salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Gospodaru, učini mene i moje potomstvo od onih koji obavljaju namaz. Gospodaru, primi naše dove. Gospodaru, učini mene i moje potomstvo od onih koji obavljaju namaz. U 35. ajetu sure Ibrahim također, vajnubni vabaniya an na'budal asnam. Sačuvaj mene i moje potomstvo od toga da obožavamo kipove, da obožavamo lažna božanstva. Ibrahim alejhi salatu vesselam, on je učio ovu dovu, pa mi smo daleko preči. Ibrahim, koji je otac tevhida svim vjerovjesnicima, poslanicima koji su došli, a svi su došli od njega, i nakon njega bilo je naređeno da njega slijede u tevhidu, ispoljavanju vjere Allahu dželle veala iskreno. Ebul Enbija, otac tevhida, međutim on se boji za sebe i za svoje potomstvo da obožavaju kipove. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ahqaf, 15. ajetu, spominje dovu dobrog, čestitog Allahovog groba. Pa kaže, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Gospodaru, omogući mi, pomozi me da budem zahvalan tebi na blagodatima koje si ukazao meni i mojim roditeljima, i pomozi me da činim dobra djela s kojima si ti zadovoljan, i popravi mi moje potomstvo. Popravi mi moje potomstvo. Moje potomstvo učini čestitim. Zato Allahu robe često uči dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da ti podari potomstvo i da ti podari čestito potomstvo, da sačuvati potomstvo, tvoju djecu na pravom putu. To je dakle prvo u odgoju djeci. Da Allahu mnogo dovimo. Jer neće biti na pravom putu ako ih Allah ne ostavi na pravom putu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam dovio je za sebe. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allahu moj, koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce na tvom putu. Dovio je za svoju porodicu, dovio je za svoje unuke, dovio je za ashabe. Pa je Hasana jedne prilike uzeo u naručje i rekao, Allahu moj, doista ga ja volim, pa molim te da ga i ti zavoliš. Kako bilježe Buhari i Muslim. Allahu moj, doista ga ja volim, svoga unuka Hasana, pa te molim da i ti ga zavoliš. Uzeo je druge prilike Hasana i Usamu ibn Zejda u naručje, pa je rekao, gospodaru, Allahu moj, doista ih ja volim, njih dvojcu, pa te molim da ih i ti zavoliš. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam učio je dovu. Za Ibn Abbasa, kao što je poznato, nekoliko puta, dva puta je učio dovu, jeli, i molio Allaha subhanahu wa ta'ala da ga poduči razumijevanju Kur'ana i da mu podari, jeli, znanje. Također, za svoju porodicu, kako bilježi Imam Ahmed, učio je, Allahu moj, odstrani od moje porodice svako zlo, potpuno ih očisti. Čak na samrti, kada više nije mogao ni da govori, dovio je za svoje ashabe. Pa dolazi Usama ibn Zejd u zadnjim trenucima da posjeti voljenog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, i on više nije mogao ni da govori, kako bilježi također Imam Ahmed, pa je podizao svoj prst, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, prema nebesima, zatim spuštao prema Usami. Podizao prema nebesima, zatim spuštao prema Usami i kaže, Usama, shvatio sam da je dovio Allahu za mene. Shvatio sam da je dovio Allahu subhanahu wa ta'ala za mene. Zato, dakle, dovimo često. Najbolji ljudi, Allahovi najbolji robovi, dovili su za svoje. Mi smo, dakle, daleko preči. Trebamo voditi računa o našim dovama. Malo je prethodilo kako, na koji način učiti dovu. Isto tako moramo voditi računa o svojoj ishrani. Dobro voditi računa o onome što unosimo u sebe. Halal ili haram. Jer od toga ovisi naša dova, primanje naše dove, od toga ovisi cijeli naš vjerski život, ovisi naša bogobojaznost. Allah je rekao,
innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah prima samo od bogobojaznih. Allah prima samo od bogobojaznih. I poznat vam je hadis u kojem Allahov poslanik alejhi selam spominje čovjeka kako dugo putuje kroz pustinju, sav iznuren, uprašen, podiže ruke Allahu subhanahu wa ta'ala i govori: Ja Rab, Ja Rab, dovi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Malo prije prethodio je primjer ko se ne bi takvim ljudima odazvao. Čovjek, zar se ne odazove, a Allah je najmilostiviji. Da mu se Allah ne odazove, svakako Allah će se odazvati, međutim postoje prepreke kod tog čovjeka da se Allah odazove njegovoj dovi. Pa kaže: Melbesuhu haram, mat'amuhu haram, mešrbuhu haram, njegova odjeća je haram, ono što pojede je haram, ono što popije je haram, vogud je bil haram, odrastao na haramu, kako da mu se Allah odazove? Dakle, zato dobro vodimo o svemu onome što biva preprekom za primanje naših dova, a naročito, dakle, ishrana. Zatim, nakon ubjeđenja da je sve u Allahovim rukama i brojnih zbog toga dova, obraćanja Allahu subhanahu wa ta'ala, da nas i naše potomstvo učvrsti na pravom putu i sačuva na pravom putu, najbolja metoda u odgoju djece jeste, šta mislite, nakon dove? Naš odgoj. Naš odgoj. Da mi budemo odgojeni. Da se mi odgajamo. Jer dijete od babe, majke sve prima. Da mu jedno govoriš, a ti drugo radiš, nije nikako u redu. Dakle, trebaš prvo sebe da odgojiš. To je najbolja metoda u odgoju djece. Prvo da ti budeš odgojen, da činiš dobra djela, da dijete gleda od tebe ta dobra djela, da tebe vidi, da ti činiš dobra djela koja tražiš i od njega, na koja ga postičiš, koja mu naređuješ. Dijete uči ezan, ajde klanjati, a ti sjediš na fejsu, dopisuješ se. Dijete treba učiti Kur'an, iz danas šta naučio, a ti kad si otvorio mushaf i proučio šta iz Kur'ana? Prvi ti, pa za tobom. I čuli ste, u većini dova se spominje mene i moje potomstvo, mene i moje potomstvo, sačuvaj mene i moje potomstvo. Prvo sebe, pa onda. Jer Allah dželle veala, ako tebe učvrsti na činjenju dobrih dijela, djeca budu gledali tebe, ako Bog da, to će nakon Allaha subhanahu wa ta'ala da bude jedan od, dakle, najboljih razloga njihove upute. Zasigurno, dakle, trag dobrih roditelja ostaje na djeci. Dakle, ukoliko roditelji budu dobri i budu činili dobra djela, to će neminovno ostaviti traga na djecu. Allah dželle veala zbog tvoje dobrote prema Allahu može sačuvati tvoju djecu, uputiti tvoju djecu, podariti im opskrbu, otvoriti svoje riznice, prosuti na njih ogromnu opskrbu. Zato, dakle, prvo, prije nego li počneš odgajati svoju djecu, sebe odgoji. Sebe. Svoj život prosvijetli ibadetom. Što je god moguće više, pokoravaj se Allahu subhanahu wa ta'ala. Kako kažu, više će jedno djelo uputiti, jeli, ljudi nego hiljadu riječi. Prije će jedno djelo uputiti hiljadu ljudi nego hiljadu riječi da uputi jednog čovjeka. Jedno govoriš, drugo radiš, to je Allahu prezreno. To Allah ne voli. Pogotovo da potpuno drugačije, suprotno radiš. Zato, dakle, odgajaj sebe. Ukazivanju u suri Al-Kef, u 82. ajetu, o Hidru i Musavu, alihi salatu sam, jel tako, spominje se detalj u kojem se kaže: وَأَمَّ الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَ. A što se tiče onoga zida kojeg je Hidr popravio, podzidao da ne upadne, on je pripadao dvojici jetima u tom mjestu, u tom naselju, u tom gradu. وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا. Ispod tog zida, zašto ga je podzidao da se ne sruši, ispod tog zida se nalazila riznica, blago te djece, imetak te djece. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Njihov babo je bio dobar, Allahov dobri rob. Allahov dobri rob. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala zbog dobrote njihovog babe sačuvao njihov imetak, kako kažu mu fesiri. Zbog dobrote njihovog babe, koji je bio pokorni Allahov rob i koji je taj imetak
skupljao na halal način, ne na haram, Allah subhanahu wa ta'ala je na spomenuti način sačuvao njihov imetak. Od naših dobrih prethodnika, jednog od njih se spomnije da je rekao svome sinčiću, rekao je: o sinčiću moj, povećat ću svoj namaz radi tebe. Povećat ću svoje namaze, više ću klanjati, kako kažu komentatori, i više ću dobiti u namazu radi tebe. Češće ću klanjati i mnogo u namazu dobiti radi tebe, dijete. Da Allah trag ovog mog ibadeta, mnogobrojnog, lijepog, dugog, ostavi na tebe. Da te zbog mog ibadeta Allah uputi. Zato, dakle, najbolja metoda u odgoju djece na početku jeste da mi budemo odgojeni, da povedemo računa o svome odgoju. Zatim, neke od metoda, ako uspijemo. Nakon našeg odgoja, možete tragati za brojnim metodama i slušati brojne metode. Najbolja metoda u odgoju bilo koga, koga god hoćeš da odgojiš, najbolja metoda, nakon nje dolazi svaka druga, jeste blizina. Odnosno da mu daš vrijeme, da mu posvetiš svoje vrijeme. Hoćeš da odgojiš svoju suprugu, hoćeš da odgojiš svoje dijete, moraš da mu daš vrijeme. Počesto mi, sinko, treba naučiti to i to, to je ta stranca, idi živ bio, nauči, kad naučiš, ja ću te preslušati. Sine, uradi ovo, uradi ono, ali da ti s njim učiš zajedno, dijete će daleko brže i lakše i bit će mu slađe da to nauči. Zato se spominje u brojnim hadisima Allahovog poslanika alihi salatu sam da je uz sebe imao omladinu, da je uz sebe imao dječicu, dječačiće, da je često na jahalicu iza sebe stavljao svoje ashabe, omladince, mladiće, djecu. Nije to samo da se zaključi iz tog detalja skromnost Allahovog poslanika alihi salatu sam i da treba, jeli, pored sebe stavljati i voziti sa sobom braću, jeli, omladinu i slično, da učen čovjek treba postupati, već je dakle i ta blizina, to je najbitnije što se zaključuje iz ovih detalja, blizina. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako prenosi Ibn Abbas, kada je obavljao hadž sa Mine na Muzdalifu, stavio je iza sebe Usamu ibn Zejda, sa Muzdalife kasnije, jeli, sa Arefata do Muzdalife, sa Muzdalife do Mine stavio je Fadla. Ibn Abbasa stavljao je u sebe, Muaz ibn Džebela stavljao je u sebe. Čuli ste, Usama ibn Zejda, Hasana, stavljao je u svoje naručje. Prekida hutbu radi svoje unuka, slazi, uzima ih u naručje, drži. Dakle, iz toga se zaključuje blizina. Babo i majka moraju da budu u svoju djecu. Jeste, i druge institucije mogu nam priteći u pomoć, mogu nas potpomoći nakon Allaha subhanahu wa ta'ala u odgoju naše djece. Ali težište, jeli, treba da bude na roditeljima. Mnogi dijete u vrtić, majka iz kuće, babo iz kuće, vide dijete samo na večer, u postelju ga spusti, ujutro ga probudi, vrtić, neće dijete to. Dijete hoće toplu majčinsku, babinu riječ, hoće toplu ruku, da ga pomiluješ i slično. Dakle, najbolja metoda. I vratite se, ako možete, na tefsire 21. ajeta sure Rum, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o braku. I u tom ajetu spominje brak kao jedan od njegovih dokaza, ajeta, znamenja. Što nama, koji su oženjeni i koji hoće da se žene, svima nama treba, dakle, da nam bude jasno da se s brakom ne smije poigravati. To je jedno od Allahovih znamenja. Kaže: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." I od njegovih ajeta, njegovih dokaza, znamenja jeste što vam od vaše vrste za vas stvara žene. Litaskunu ilayha. Da se smirite uz njih. Nije rečeno litaskunu ma'aha. Da se smiriš s njom. Nećeš se smiriti ako se oženiš, samo da si oženjen i ostaviš je u kući ko biljku da raste u fikus u vazni. Nećeš smiriti. Tako se nećeš smiriti sigurno. Bićeš kao što si bio i prije braka.
pogled ćeš vrljati po drugim ženama, zasigurno. Ali budeš li u svoju ženu, najviše, dakle, vremena provodio s njom, smirit ćeš se. Smirit ćeš se, zasigurno. Zato, dakle, u odgoju žene, u odgoju djece moramo im posvetiti vremena. Moraju biti u našoj blizini. Zatim, kada smo uz njih, kada su s nama, u našoj blizini, moramo biti blagi u obhođenju s njima. Moramo ih razumijevati, razumijevati njihove potrebe. Moramo se suosjećati s njima. Moramo biti nasmiješeni prema njima. Moramo ih uvažavati, poštivati, cijeniti, slušati ih, pitati ih za savjet i slično. Moramo ih dozivati najljepšim imenima, čak odabrati im neki lijep nadimak, kako oni vole da se po tome nazivaju, i nema smetnje u tom nadimku, lijepog je značenja, na takav način da ih obradujemo, da unesemo radost u njihova srca, nema smetnje. Jeli? O svemu tome, nekoliko hadisa Allahovog poslanika alejhiselam. Dakle, takav je bio Allahov poslanik alejhiselam, na takav način je odgajao svoje ashabe, odgajao omladinu. Pa, bio je blag prema svojim ashabima, bio je blag prema omladini. Suosjećao se s njima, razumijevao ih, jeli? Pa, prenosi se u hadisu Malika ibn al-Huwairitha, poznati hadis ili detalj iz hadisa, nama dobro poznat, kaže se: "Vosallu kema ra'aytumuni usalli", klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Te riječi imaju svoj povod. Kada ih je izrekao Allahov poslanik alejhi salam, kaže Malik ibn al-Huwairith radijallahu ta'ala: "Došli smo Allahovom poslaniku alejhi salam u Medinu da učimo kod njega u mesdžidu. Bilo nas je oko 20-ak, bili smo približno istih godina, mladići. I proboravili smo određeni broj dana, bili, učili vjeru." Kaže, kada je primijetio na nama da smo se zaželjeli svojih porodica. Nismo ih odugo vidjeli. Primijetio on na nama da smo poželjeli svoje porodice, da se vratimo, da ih vidimo, rekao je: "Vratite se. Idite svojim porodicama i podučite ih onome što ste kod mene naučili. Kada nastupi namasko vrijeme, neka vam jedan od vas prouči jezan i neka vas predvodi u namazu onaj koji je najučeniji. Usallu kema ra'aytumuni usalli", i klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Dakle, primijetio je na njima, ono što želim dokazati ovim hadisom, primijetio je na njima potrebu, suosjećao se s njima, razumijevao, nije rekao: ne, kurs traje 40 dana, morate ostati svi 40 dana, nema diplome ako ne ostanete 40 dana. Vidio njihovu potrebu, primijetio, hajde, idite, vratite se, ono što ste naučili, prenesite. Jel? Također, Allahov poslanik alejhi selam, kada bi vidio Musaba ibn Umejra, plakao bi. Kada bi vidio u Medini Musaba ibn Umejra, plakao bi. Musab ibn Umejr je bio ko? Po čemu je poznat Musab ibn Umejr? Da li kojeg fudbalera spomenem, znali bi odmah. Musab ibn Umejr je bio prvi ambasador Islama, tako, u Medinu. I bio je, po čemu još poznat, bio je najimućniji mladić u Mekki. Ostavio je sve radi Allaha. Na svili kadifi spavao. Imao i metka blaga koliko je htio. Ostavio je sve. Kakav je bio u Medini? Ostavio je sve radi Allaha, radi vjere. Kakav je bio u Medini? I zašto Allahov poslanik alejhi selam, kada bi ga vidio u Medini, plakao je? Musab ibn Umejr bi Medinom prolazio zaogrnut ovčijom kožicom. Nimao ništa od imetka. Kada je preselio, nisu ga imali čime pokriti. Tako. Nisu imali ćefina za njega. Ako bi pokrili njegovu glavu, otkrile bi se njegove noge, stopala. Kada bi ga vidio Medinom kako prolazi, plakao bi poslanik alejhi selam. Suosjećao se s njim. I brojni drugi primjeri. Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem smiješio se svakome od svojih ashaba. Mi hoćemo nekoga da podučimo, hoćemo nekoga, nečiju blizinu, da ljudi budu uz nas, a vas da čvoro ovdje. Ne može tako, rođeni. Ako hoćeš nekoga da odgojiš, moraš da mu iskazuješ dobrodošlicu. Allahov poslanik alejhi selam često bi nakon uzvraćanja na selam govorio: "Merhaba, merhaba, dobrodošao, dobrodošao." Iskazivao mu dobrodošću: "Prijatno ti bilo kod mene. Bujrum, osjećaj se kao u svojoj kući." I kaže
Jarir ibn Abdillah radijallahu ta'ala, nikada me Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, od kada sam primio islam, nikada me nije vidio da mi se nije nasmijao. Nikada me nije sreo nasmijanog lica. Dakle, trebamo biti sa svojom djecom, sa drugom djecom, sa omladinom nasmijani. Ukoliko želimo njihovu blizinu, da iskoristimo, da ih posavjetujemo. A vidjet ćemo neke savjete koje je Allahov poslanik alaihi sallam upućivao svojim ashabima. Zatim uvažavanje, kako je uvažavao Allahov poslanik alaihi sallam, neki hadisi. Poznato vam je u hadisu Sehla ibn Sada radijallahu ta'ala, spominje se jedne prilike kod Allahovog poslanika alihi sallam je bilo ashaba, bilo starih ashaba, prvaka, i oni su sjedjeli s lijeve strane, a dječačić je sjedio s desne strane. Prvi do Allahovog poslanika alihi sallam je bio dječačić. Zatim ostali ashabi s druge lijeve strane bili stari ashabi. Pa došlo mu je mlijeko ili neko piće da se jeli napije, pa kome treba dati? Kome treba prvo dati? Ili se spominje obratno, jeli? Tako se spominje. S lijeve strane su bili stari. Pa kome se daje prednost? Pa je pitao njega dječačića, hoćeš li mi dozvoliti da njima dadnem? Jeste, ima prednost i desna strana, ali ima i prednost kebir, ima i prednost stari. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako bi neko htio da pita na njegovom predavanju, ako bi neko htio da pita od mladića, kaže, čekaj, ima starih, neka pitaju prvo starih. Stari. Davao bi prednost prvo starijima da sjednu kod njega i uz njega. Pa kaže, hoćeš li mi dozvoliti da dadnem njima? Pa se pita dijete, dječačića, mi bi rekli, balovac, bježi tamo, još nikako da budeš u mojoj blizini, da zguli. Kaže, hoćeš li mi pustiti da njima dam prvo? Kaže, da je nešto drugo, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi se on napio, pa treba onda da da. Kaže, da je nešto drugo, da ti nisi pio, ja bi dao. Ali ja hoću da se nakon tebe napijem. Ja. Pa je dao. To je tvoje pravo. Ali dakle, pita ga, uvažava ga, poštuje ga. Jel? Zatim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozivao bi svoje ashabe najljepšim imenima. On im odabirao imena. On im odabirao nadimke. Kao što vam je poznato za Aliju radijallahu ta'ala, odabrao je nadimak Ebu Turab. Ebu Turab, kunja, nadimak. I kažu, kada bi se Alija radijallahu ta'ala nazivao ovim nadimkom, pogotovo od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao da bi letio. Bio bi toliko radostan, od sreće. Kao da leti. Pa bi pojedinim svojim ashabima mijenjao imena. Čuje, neko doziva drugoga lošim imenom, lošeg značenja, Sehl. Hazen bilo mu ime, tužni. Pa kaže, ne, ti nisi od danas više Hazen, nisi tužni, nego si Sehl. Onaj koji je razdragan, onaj koji je radostan. Berra ženi promijenio u Džuverija. I tako, dakle, brojna imena mijenjao je. Dakle, dozivao najljepšim imenima. Dozivao i svoje žene najljepšim imenima i slično, od milja. Zatim, ublažavao njihove boli. Ukoliko bi bili ožalošćeni, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam nastojao bi im da koliko je u mogućnosti da im ublaži tu bol. Pa vam je poznato šta se desilo sa Džabirom i njegovim babom. Džabir ibn Abdillah radijallahu anhuma, ashab, sin ashaba. Abdullah ibn Haram je bio prvi ashab koji je preselio na Uhudu. Abdullah je uoči bitke na Uhudu sanjao da će preseliti na Uhudu, da će biti prvi šehid na Uhudu, i tako je bilo. Kada je umro, nakon pogibije, kroz određeni broj dana, Allahov poslanik alejhi selam sreće Džabira i kaže, šta je pa te vidim slomljenog srca, tužnog, o Džabire, zašto si tužan? Kaže, kao što znaš, Allahov poslaniče, moj babo je poginuo. A ostavio je za sebe mnogo nas. Kako se spominje u jednom rivajetu, 7 kćeri i njega, dakle 7 sestara, u drugom rivajetu 9. Abdul Džabira i 7 kćeri i, ili 9. A ostavio je. Pa kaže, hoćeš li da te obradujem? Da malo od tebe odagnam tu bol, tu žalost, Džabire. Kaže, hoću svakako. Da te obavije s tim da Allah subhanahu wa ta'ala ni s kim nije razgovarao osim iza zastora. Osim iza pregrade. Samo s tvojim babom je razgovarao direktno.
S tvojim babom je razgovarao direktno i rekao mu je, poželi robe, šta želiš? Dakle, hoće da ga obraduje. Pa je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, robe, Abdullahu, šta želiš? Pa je rekao, želim da me vratiš na dunjaluk, pa da se ponovo borim radi tebe i da budem ubijen. Kaže, ja sam davno odredio da oni koji umru više se ne vraćaju. Kaže, onda obavijesti one koji su ostali, obavijesti ovim vijestima u kojima se ja nalazim. Obavijesti one koji su iza mene, koje koristi imaju od uzdizanja Allahove dželle ve ala riječi. Pa je objavio određene kuranske ajete onima koji poginu na Allahovom putu, da nisu mrtvi, nego su živi u obilju kod Allaha dželle ve ala. Jedne prilike Ebu Hurere radijallahu ta'ala ide sa Allahovim poslanikom alihi salacom ulicama Medine, zatim se izdvoji, izgubi se. Nakon određenog vremena dođe i kaže, gdje si bio Ebu Hurere? Kaže, bio sam, Allahov poslanče, džunub, nečist, pa mi nije bilo drago da budem u takvom stanju s tobom. Kaže, subhanallah, ja Ebu Hurere, subhanallah, vjernik ne može biti nečist. Vjernik nije nečist. Da mu malo olakša. Nemoj, dakle, ako se nađeš u takvom stanju, nisi u prilici da se odmah okupaš, dakle, nemoj da te to mori. Vjernik doista nije nečist. Zatim ispunjavao bi njihove potrebe, odazivao se njihovim potrebama, bez imalo. Naša djeca, naše supruge, naše žene, naše porodice preče su da ispunjavamo njihove potrebe. Počesto znamo prepustiti jeli svoju djecu da se sama brinu o svoje žene, da se same brinu o sebi. Dakle, kako ih odgojiti? Ako ih ostavimo njima samima na milost i nemilost. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispunjavao je potrebe, odazivao se potrebama svojih ashaba. Kogod, kao što je poznato, spominje se u hadisima, da bi došla sluškinja i kaže, Allahov poslaniče, treba mi to i to. I Allahov poslanik alejhi ve sellem sam išao ispunjavao. Zauzimao se kod njenog vlasnika. Jedne prilike dolazi Ebu Hurere radijallahu ta'ala i kaže, Allahov poslaniče, saburao sam na svojoj majci puno. Ona često nevjernica bila. Svašta je govorila, međutim, Allahov poslaniče, danas je tebe uvrijedila. To što Ebu Hurere plače. Allahov poslaniče, danas je tebe uvrijedila, ja ne mogu više da saburam. Dovi Allahov poslaniče za moju majku. Dovi za moju majku da je uputi. Pa Allahov poslanik, alejhi salam, diže ruke i kaže, o gospodaru moj, uputi majku Ebu Hurere. Uputi majku Ebu Hurere. Pa Allahov poslanik, Ebu Hurere radijallahu ta'ala, izašao od Allahov poslanika sav radostan. Očekuje ispunjenje dove i, kako je bilo, dolazi pred vrata, tarabe, kuca, kaže, čuju se nanule, papuče se čuju, dolazi majka, kaže, ko je Ebu Hurere, kaže, sačeka Ebu Hurere. Ne otvaram odmah, što? Odlazi, kaže, čuje se voda, čuje se unutrašnjost javlije, kuće, čuje se voda, kupa se, zatim je majka izašla pokrivena, sa hijabom i kaže, Ebu Hurere, ašhedu en la ilaha illallah, wa ašhedu enne Muhammeda Rasulullah. O Ebu Hurere, ja svjedočim da nema drugog istinskog Boga osim Allaha. I da je Muhammed Allahov poslanik. Pa Ebu Hurere sav radost. Vraća se Allahov poslaniku, ali sam. Nikad u dovi ne smiješ biti škrt. Kaže Allahov poslaniče, dovi još. Dovi da me svaki vjernik voli. Dovi da me svaki vjernik voli. Allah subhanahu wa ta'ala može sve u njegovom posjedu, sve u njegovim rukama Allah daje. Zato nemoj nikad da budeš krt. Čuo si na početku, Allah se srdi na onoga koji ne traži od njega. Allah se srdi na onoga koji ne traži od njega. Zato stalno, stalno, stalno dovi. Kod nas na dunjalku je poznato, dođeš nekome na vrata i kucaš, i kucaš, i kucaš, dok mu ne izvališ tokove. Tako, i kucaš, i kucaš, i kucaš, otvorit će ti nekada. Allah subhanahu wa ta'ala, koji je najmilostiviji, ako budeš tražio, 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 daće ti. To, kako je došlo u hadisi kuciju, da svi vi, o moji robovi, od prvog do zadnjeg, i ljudi i džini, stanu na jedno mjesto i zatraže svaki od mene. Zatraži svaki od mene ono što mu treba. Ja svakom dam. To ne bi umanjilo moju vlast nikoliko je kad se igla spusti u more. To Allahu dželle vala ništa neće umanjiti njegovu vlast. Zato treba tražiti od Allaha. Kaže Allahov poslaniče, dovi da me voli svaki vjernik. Pa Allahov poslanik, alejhis salam, podiže ruke gospodaru, učini da ovog malog roba, jeli ubejdek, ovog malog tvog roba i njegovu majku voli svaki vjernik. Pa kaže Ebu Hurere radijallahu ta'ala,
neće se pojaviti vjernik, neće se pojaviti musliman, nije me vidio, čuje za mene, a da mene zavoli. I tako jeste, poznato je. Čuvar sunneta, Ebu Hurajra radijallahu ta'ala, prenio 5374 hadisa Allahovog poslanika alejhi selam. Kad se čuje, on nam je sačuvao na neki način, putem njega Allah nam sačuvao sunnet. Dakle, ispunjavao je potrebe svojih ashaba. Ako Bog da, nastavit ćemo govor, nema dakle više vremena. Allahov poslanik alejhi selam, dakle, iskorištavao je, na ovakav način je postupao prema svojim ashabima, prema omladincima, prema djeci, da bi oni bili u njegovoj blizini, zatim ih je savjetovao. Ne znači samo da djecu imaš svoju djecu na okupu, da se smiješ njima, da se šališ, da se igraš, da protračiš vrijeme, ne, već da, dakle, i to treba određeni period, ali također da savjetuješ svoju djecu. Pa Allahov poslanik alejhi selam savjetuje, nemoj da se družiš sa vjernikom, jedi desnom rukom, pazi na ovo, pazi na ono, uljepša svoj moral, nemoj zijetiti, uznemiravati druge. O tome, ako Bog da, govorit ćemo sljedeći puta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.